قلبي ينادي يا رب صاح يا هادي يا رب قلبي ينادي يا رب صاح يا هادي يا رب ربي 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 يا ربي يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Zahvala pripada Allahu uzvišenom, salavat salam neka na Allahu poslanika njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu sahabe i sve one koji ga slijede u dobru do sudnjeg dana, a zatim uvažene sestre i poštovana braćo. Prve generacije muslimana posebno su vodile računa o blagoslovljenim danima i mjesecima i u njima bi posebne ibadete činili i posebnu pažnju iskazivali tim vrijednim danima. A to su, kaže, zadnji 10 dana Ramazana posebno bi, znači, u njima, u tim danima i noćima ibadet činili. I uz prvih 10 dana mjeseca Zulhidžeta. I isto tako kažu početkom mjeseca Ređeba. U ovim mjesecima, znači, posebno bi iskazivali trud i pažnju, jer su to blagoslovljeni i vrijedni mjeseci. Mi se evo nalazimo na početku mjeseca Zulhidžeta, jednog od najodabranijih mjeseci u godini, u kojem Allah uzvišeni mnoge blagodati daje vjernicima. Ne postoje dani u kojima Allah uzvišeni više oslobađa ljudi od vatre i oprašta im grijehe, niti dani u kojima Allah uzvišeni se ponosi sa svojim robovima kao što su dani Zulhidžeta. Niti imaju dani u godini u kojima je toliko ibadeta sastavljeno i spojeno, kao što su dani ovi Zulhidžeta u kojima se obavljaju i obredi hadža, jednog od pet temelja islama. Također u njima su i klanje korbana, u njima su također izgovaranje telbije i izgovaranje tekbira. Zatim post ovih dana je propisan, mnoštvo znači na file i zatim drugih namaza. Pa je otuda lijepo da se ovi mjeseci dočekaju, da se znači ovaj mjesec ili početak Zulhidžeta i provede znači u određenim ibadetima. Pa su prve generacije muslimana, kaže, prije ovog početka nastupanja Zulhidžeta, dočekivala ga sa pokajanjem, sa teobom, sa teobom. Allah uzvišeni poziva na suri Nur pa kaže: "Votubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." I svi se Allahu pokajte, o vjernici, ne bili ste uspjeli. Pa sa teobom treba dočekati ovaj, znači Zulhidžet. Također sa odlučnošću da se što bolje iskoriste ovi dani, jer su to znači sezona ibadeta. Kao što je Ramazan sezona ibadeta, isto tako i ovi 10 dana Zulhidžeta nepravedno su zapostavljeni od mnogog broja muslimana. Zaboravim da se u njima, znači u svih ovih 10 dana, znači treba ibadeta određenje činiti. Pa treba čovjek, znači da odlučan bude u tome da što bolje iskoristi ovo vrijeme kao što koristi mjesec Ramazana. Također, udaljavanje od griješenja. Da bi, znači, svakako uspio da bolje, što bolje iskoristi ovo vrijeme, treba, znači, da se udalji od griješenja, jer griješenje biva razlog da čovjeka sputa od ibadeta. Neki se ljudi požalili, kaže Hasan al-Basri, zbog čega ne mogu ustati na noći namaz, pa je rekao: "Kajadetkum zunubukum." Vaši su vas grijesi, kaže, svezali. Što se tiče vrijednosti ovih 10 dana Zulhidžeta, o njima ste i do sad čuli i slušali, međutim spominje se da su to, draga braćo, najodabraniji dani u godini. Da nema dana u kojima Allah uzvišeni više oslobađa svoje robove vatre džehennemske od ovih dana. Stoji u predaji od Abdullah ibn Abasa da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Ma min ayamin amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi." Nema, kaže, dana u kojima su lijepa djela draža Allahu dželešanu. Min hadi al ayami. Od ovih, kaže, dana, kaže Ibn Abbas, yani ayamil ashar. Od ovih 10 dana, znači Zulhidžeta. Pa su neki ashabi upitali: "Allahu poslanice, valal džihadu fi sabilillah." Pa zar čak i od borbe na Allahovom putu? Pa je rekao: "Čak i od borbe na Allahovom putu, osim, kaže, čovjeka koji izađe sa svojom imovinom i svojim životom, kaže, pa se ne vrati od toga ni s čim." Znači, da položi svoj život i svoju imovinu potroši na Allahovom putu. A u drugoj predaji stoji se da je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem drugačiji izraz. Da je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem: "Ma min ayamin amelu fihin afdal." Nema, kaže, dana u kojima su djela dobra, bolja i vrijednija.
A u prvoj predaji stoji znači da su to najdraži dani Allahu džellešanu. Od ovih 10 dana. Pa su ashabi pitali, pa isto odgovorio Resul sallallahu alejhi ve sellem, znači isti slučaj. Šta je, draga braćo, vrijedno da se radi ovim danima? Spominje se od Osmana el Nehdija, kaže, prve generacije muslimana. Jelamukella. Kaže, veličale su ili posebnu pažu iskazivale prema 30 dana u godini. Kaže, to je 10 zadnjih dana od Ramazana i 10 prvih dana od mjeseca Zulhidžeta i 10, kaže, prvih dana od mjeseca Muharrama. Znači, ove su dane posebno, znači, posvećivali im pažnju. Koja su to djela koja treba činiti ovih 10 dana? Znači, da se posjetimo na to, onda ste ovo i prije čuli i o tome se, znači, može i pročitati. Prije svega, draga braćo, ovim danima se obavljaju obredi hadža. Hadža. I umre. Ali posebno hadža zato što su, znači, to mjeseci. El hadžu ešhuru malumat. Hadž se obavlja, znači, u posebnim, odabranim mjesecima. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, za samu umru ili posjećivanje Kabe, i mimo znači mjeseci hadža, kaže el umratu ila umrati kafaratu lima bainahuma, svaka umra do druge umre, kaže, briše grijehe koji su između njih. Wal hadžu mabrurun laysa lahu jazaa'un ila al-janna, a primjen hadž kod Allaha dželle šanu, kaže, za njega nema druge nagrade osim dženneta, predaje mutafekun alej. Zatim post, draga braćo, znači onaj ko nije u stanju da ode na hadž nema za to mogućnosti ili spriječen, a samo da znate, draga braćo, da vi opet muslimani iz Bosne uživamo veliku blagodat. Musliman, na primjer, iz Turske i Indonezije, kažu, iz Indonezije, kaže, uplati čovjek za hadž i prijavi se tamo. I onda čeka kad će doći slobodno. Jer svake godine ima i kvotu, možda oko 200.000 prime za hadž, a njih ima 200 miliona. I čovjek skupi pare i onda mora čekat. Međutim, kod nas iz Bosne, znači, hvala Bogu, kad god imaš novca, možeš otići na hadž. Niko ti neće reći, e, ove godine je prepunilo. Zato što smo mi malena zemlja, pa nam, znači, ne ograničavaju se oko toga. Dakle, braćo, drugo djelo koje treba provesti ove dane Zulhidžeta jeste post. Svakako, to je jedan od najboljih ibadeta i najdraži Allah šanu, zato što ga Allah sebi pripisuje. I to vi znate kada kaže uzvišeni stvoritelj u onoj hadisi kuciju koji Rasul sam ne prenosi nama, da je Allah uzvišeni rekao za post, وَسَوْمُ لِي وَنَا أَرْزِي بِهِ, post pripada meni, ja ću za njega posao nagraditi. Kažu, Allah će mu dati za njega nagradu kako se količina ne zna. Posebno, draga braćo, post svih ovih 9 dana Zulhidžeta, a posebno 9. dan Arefata. Osim za ono koje je na hadžu, jer hadžija treba taj dan da bude odmoran, sa njega je bolje da, znači, taj dan bude da jede i pije, kako bi bio odmoran i spreman da, znači, da što više se posveti dovi, istikfaru i drugim dobrim lijepim djelima. A za oni koji nisu na hadžu, za njih, znači, post propisan. Spomnio se u predaji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, sijamu jeumil arafe, post dan Arefata, ahtasibu alallahi, nadam se kod Allaha uzvišeno, en yukaffira sanatan allati qablahu wallati ba'dahu, da će oprostiti, kaže, grijehe za godinu prije njega i godinu poslije njega. Zatim, draga braćo, namaz. Jer to je jedan također od najplemenitijih i najvrijednijih ibadeta. Kad kažemo ovdje namaz, ne mislimo samo na farz namaze, nego se Allahu i robovi mora Allahu približavati sa nafilama. Sa nafilama. Spominje se za prvi generacije muslimana su znali u jednom danu klanjati neki od njih po 300 rekata nafile namaza. Znači, između ovih namaza klanjali bi nafile, približavajući se tako svom stvoritelju. I noću, i danju, znači stalno, kad god bi, znači, stigli, znači Allahu bi padal na seždu, jer čovjek se svakom seždom, znači, kod Allaha uzvišeno biva uzdignut. I svaka sežda ga udaljava od džehennemske vatre. I svaka sežda je da njega dokaz na sudnjem danu. I svaka sežda ga približava njegovom gospodaru i biva najbliži svom gospodaru na toj seždi. Zbog toga, kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem, prenoseći nam od svoga gospodara, da je uzvišeni stvoritelj rekao, vama je zalo abdi je takarrabu ilaje bina vafili hata uhibbehu. I moj mi se, kaže, rob neće na filama prestati približavati sve dok ga ne zavolim. To je, draga braćo, stepen evlije. Znači, onaj ko se Allahu približava nakon što izvrši sve fardove sa nafilama, a od najboljih, najvrednijih i najplemenitijih nafila jeste namaz, svakako Allah ga onda zavoli i postaje njegov evlija. Kad zamoli nešto Allah, šano, Allah mu ispuni, kad od njega, kod Allaha traži zašto čega, Allah ga zaštiti. Zatim donošenje tekbira i tahmida, znači izgovaranje riječi Allahu ekber i riječi alhamdulillah, wa tahlila, la ilaha illallah i zikra, općenitog zikra. Znači, općenitog zikra ovim danima svakako treba da bude, znači, naša svakodnevnica. Spominje se u predaji da je Ibn Omar rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, znači, kaže, fa ektiru fi hind, kaže, i mnogo izgovarajte ovim danima, znači Zulhidžeta, mine tehlili, od riječi la ilaha illallah, wa takbiri, Allahu ekber, wa tahmidi, alhamdulillah. Znači, poslanik sa se savjetu nas predaj bilježi Ahmed, da ovim danima, znači, izgovaramo što više ove riječi. Kaže Imam Buhari, Abdullah ibn Omer prenosi od njih Imam Buhari, i kaže Ebu Hurajra radijallahu, kaže, kad bi nastupili ovi dani, izlazili bi, kaže, ka pijacama u danima 10 dana Zulhidžeta, kaže, pa bi donosili tekbire
pa bi onda ljudi se podsjetili, pa bi sa njima zajedno donosili tekbire. Znači oni bi podsjetili, rekli bi Allahu Ekber, pa bi ljudi onda znači tekbire donosili za njima. Spominje se također, kaže od Abdullah ibn Omara da bi kaže nosio ove tekbire i na Mini. Pa bi ga čuli, kaže, čak ljudi koji su u svojim džamijama, koji klanjaju tamo, znači, ili poslije su se baditi, pa bi oni donosili tekbire. Pa bi zatim odlazio na pijacu i tamo učio tekbire, pa bi ga ljudi čuli. Također, spominje se, kaže, i od drugih ashaba da bi tako učinili, znači, pa je poželjno da se to, znači, kaže nekada i naglas, glasno, da nas drugi čuje, ne bili, znači, poveli se za nama i ne bili svakako podsjetili se. Također, sadaka, draga braćo. Jer sadaka, kako kaže Rasul Selem, ma nakasat sadakatu min malin. Sadaka jedna neće umanjiti čovjekov metak, nego će mu čak Allah uzviše zbog toga, znači, uvećati njegovu imovinu. Kako Allah uzviše navodi primjer sadake. Mathalu ladina yunfiquna fi sabilillahi ka mathali habatin anbata sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Primjer oni koji djeluju na Allahovom putu, znači daju sadaku, je kao primjer jednog zrna iz kog nikne 7 klasova, u svakom klasu 100 zrna. Znači jedno zrno, a na kraju znači nagrada bude do 700 sevapa, uvećana. Kaže uzvišeni stvoritelj u suri Bakara, pozivajući nas da dijelimo svoju imovinu, a pogotovo u ovim danima koji su vrijedni. Ja ledina amenu anfiqu mimma razaknakum min qabli yati yawmu la bay'un fihi wala khulla. Ovi koji vjerujete, udjeljujte od vaše imovine prije nego što dođe dan kada, kaže, više neće biti ni kupo-prodaje. Znači, nećeš moći prodati nešto, niti kupiti, wala khulla, niti prisnog prijateljstva. Wala šefa'a, niti, kaže, zauzimanja. Wal kafirune humu valimun. A nevjernici, oni su pravi zulumčari. Oni sami sebi, znači, nepravdu čini. Dalje, draga braćo, od dijela koje treba ovim danima svakako učiniti, znači, i mnošto drugih ibadeta, poput učenja Kur'ana, istikfara, zatim dobročinjstva roditeljima, obilaska rodbine, pomaganje bolesnicima, olakšavanje tegoba jetimima, siročad i tako dalje, širenje salama, hranjenje gladnih, i mnogi drugi ibadeti, znači mnoštvo tih ibadeta koji znači možemo učiniti svakodnevno. Izvršavanje potreba drugih ljudi i mnogo toga znači od ibadeta propisano islamu, jer su najvrednije da se oni učine, znači svakako ovim danima Zulhidžeta. Posebno, draga braćo, što želimo skrenuti u ovim danima pažnju, jeste da obratimo pažnju na dan Arefata. Jer to je jedan od najvrijednijih dana u godini. Pa ćemo ovom prilikom posebno znači osvrnuti na dan Arefata i spomenuti neke njegove vrijednosti i kako su prve generacije muslimana ovaj dan provodile. Prije svega, draga braćo, dan Arefata je jedan od ovih dana znači, koji se spominju znači, da su to od dana Ešhurul Hurum, znači od dana svetih mjeseci. Kaže uzvišeni stvoritelj u svojoj knjizi Inna iddata šuhure inda Allahi ithna ašara šahra. Broj mjeseci kod uzvišenog Allaha je, kaže, 12 mjeseci. Fi kitabi Allahi jevme halaka samavati val ard. Kaže u njegovoj knjizi od kako je stvorio nebesa i zemlju. Minha arba'atu hurum. Od njih su 4, kaže, sveta mjeseca. Kažu islamski učenjaci sveti mjeseci Zulkada i Zulhidže, zatim Muharram i Ređab. Ovi, znači, sveti mjesecima i predislamski Arapi, znači, izbjegavali su prosipanje krvi i poštovali su to. To su mjeseci kad se inače priprema za hadž i kad hadži također vraćaju se svojim kućama, znači, nakon njih, kad se vraćaju svojim kućama nakon obavljenih hadža. Pa, u ovim danima, znači, nalazi se dan Arefata. A to mu je dovoljno, draga braćo, blagodati, odnosno njegove počasti i odluke. Također, to je jedan od dana hadža. Dan Arefata pada tačno znači u danima hadža koje Allah uzvišeni spominje znači u svojoj knjizi pa kaže el hadžu ešhurun ma'lumat. Hadž se obavlja u tačno određenim mjesecima. A mjeseci hadža su Ševal, Zulkada i Zulhidže. U ovim mjesecima znači prije nego što znači nastupila modernizacija, prije pojave aviona, automobila, ljudi su znači započeli svoje putovanje na hadž iz dalekih zemalja u mjesecu Ševalu, nakon odmah Ramazana. Znači 2 mjeseca i više znači prije hadža da bi stigli. I onda Zulkada i Zulhidže, znači već bi stizalo do Mekke. Također, draga braćo, to je poznati dan koji Allah uzvišen u svojoj knjizi pohvaljuje posebno. Kada kaže, za, znači hadžije, li ješhedu menafi alehum, kako bi pristovali, kaže, koristima za njih. Va jethkuru sme Allahi fi ejamil ma'lumat. I kako bi spominjali Allaho ime, kaže, i veličali ga u poznatim danima. A ovi poznati dani, u njih ubraja se dan Arefata. Kažu, kaže Ibn Abbas, poznati dani, to su 10 dana Zulhidžeta i među njima je svakako dan Arefata. Također, dakle, braćo, dan Arefata je jedan od dana s kojim se Allah uzviše, znači, kune u svojoj knjizi. Kada kaže velejalin ašar, i tako bi, kaže, 10 noći. Kažu islamski učenjaci, prenosi od Ibn Abbasa da je rekao, to je, kaže, 10 dana Zulhidžeta, a Ibn Kesir kaže, ovo je ispravan stav, znači, i među njih ulazi svakako, znači, svakako i dan Arefata, a i drugi dan Zulhidžeta kojima treba, znači, posebno posvetiti pažnju. U ovom danu, draga braćo, svakako, znači, su najvrijednija djela koje čovjek može učiniti.
općenito znači u Zulhidžetu, a isto tako u ovom, znači, u ovom danu. Stoji u predaji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Ma min amelin eska inda Allahi." Nema, kaže, djela koje je kod Allaha čišće. "Wala azam ajra." Niti, kaže, veličanstvenije nagrade kod Allaha min khairin ya'maluhu fi ashr adha. Od, kaže, da od djela dobro koje čovjek uradi, kaže, u 10 dana, znači kurban Bajrama. Pa su neki upitali za borbu na Allahovom putu, pa je Rasul pojasnio, znači, da je doista to vrednije od toga, osim za čovjeka koji, znači, svoj život položi, a isto tako i imovinu svoju potroši na Allahovom putu. Dalje, draga braćo, kažu da ovaj dan, da je ovaj dan također dan kada je Allah uzvišeni objavio ajet u Kur'anu na kojem nam zavide Jevreji. I ajet u kojem Allah uzvišeni obavještava nas da nam je našu vjeru upotpunio i savršio, svoju blagodat prema nama. Da je naša vjera potpuna, da nema potrebe ništa ni dodavati ni oduzimati. Da su propisi naše vjere savršeni i da su, znači, ispravni i da su svakako u saglasnosti sa svim stanjima kroz koje ljudi prolaze. Da bez obzira koliko se vrijeme mijenjalo i koliko, znači, se mijenjale određene stvari, propisi naše vjere, znači, oni ostaju vječno do sudnjega dana potpuni i savršeni. Nikada nisu, znači, manjkavi, nego uvijek, znači, potpuni i savršeni. Ovaj kuranski ajet spominje se da je Omer ibn Khattab, halifa pravedni, jedne prilike rekao, ispričao kako mu je došao jedan jevrej i rekao, kaže: "O zapovjedniče pravedni, u vašoj knjizi koju vi čitate, Kur'an, kaže, ima jedan ajet koji vi čitate. Da je nama, kaže, jevrejima objavljen, mi bi taj dan, kad je objavljen taj ajet, kaže, uzeli za praznik, uzeli bi ga za id, znači dan koji se stalno svake godine obilježava." Pa je upitao Omer ibn Khattab: "Koji je to ajet?" Pa je ovaj jevrej proučio: "El jeume akmeltu lekum dinakum." Danas sam vašu vjeru upotpunio, vatmemtu alejkum ni'ameti, i svoju blagodat prema vama usavršio, varaditu lekum l'islame dina, i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Pa je rekao Omer, kaže: "Mi doista znamo koji je to dan u kojem je objavljen taj kuranski ajet." Kaže: "Našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem." A to je, kaže, bio doista dan Arefata, dok je Rasul sam stojao, i, kaže, bio je petak. Bio je petak i dan Arefata. Pa pogledajte, dakle, znači, ajet u kom Allah uzvišeni dao je veliku blagodat tomu ummetu, upotpunivši mu blagodati svoje i upotpunivši njihovu i savršivši njihovu vjeru, to je dan doista Arefata bio, kada je, znači, objavljen ovaj veličanstveni ajet. Dalje, draga braćo, post u ovome danu briše grijehe za 2 godine. Spominje se da je Resul Salim, kada je upitan o ovom postu ovog dana u predaju debu Katade, rekao, kaže: "U kefiru senetel madije wa senetel kabile." On briše, kaže, grijehe prošle godine i buduće godine. I ovo je mustahab i lijepo, znači, da onaj ko nije na hadžu da to čini. Međutim, onaj hadžija, znači, ko je na hadžu, za njega nije sunnet to svakako, jer, kaže, Resul Salim nije tada, znači, postio dok je bio na hadžu. Čak je zabranjivo, kaže, da se, znači, posti dan Arefata za onoga ko je na hadžu. Za onoga ko je na hadžu. Kako bi svakako bio jači i spremni da se, znači, posveti drugim ibadetima koji su u tom danu za njih vredniji. Ali za nas koji smo kod svoje kuće, koji nismo na hadžu, svakako, znači, bolje je, znači, da taj dan ispostimo. Spominje se u predaji od jedne od supruga Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da je kazala: "Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, postio je tisa dhil hidžeti, 9. dan zul hidžeta, to je dan Arfata. Wal jeume ašura, i dan, kaže, Ašure, kada je Allah uzvišeni spasio Musa alejhi salam i njegov narod iz, znači, egipatskog ropstva. I 3 dana, kaže, od svakog mjeseca." Znači, to su ni bijeli dani, kaže, "i prvi ponedeljak i prvi četvrtak od mjeseca." Ovdje tako stoji u ovoj predaji koju Šejh Albani, znači, smatra vjerodostojan, a bilježi Ebu Davud. Dalje, draga braćo, ovaj dan Arefata, oni prvi dan Bajrama su dani našeg veselja, radosti, dani jela i pića, kako kaže, znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dani, znači, naših praznika, odnosno blagdana koji se svake godine, znači, vraćaju muslimanima, koje muslimani posebno obilježavaju. Stoji u vjerodostojnoj predaji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Jeumu Arefe wa jeumu Nahr." Dan Arefata i dan klanja kurbana, "wa jeumu Mina." I dani, kaže, boravka na Mini. To su oni ostale 3 dana Bajrama. Kaže: "Iduna ehlel islam." To je naš Bajram. Znači, nas pripadnika islama. Predaju bilježi, znači, Albani. Također stoji u predaj drugoj ovo, ili rivajtu drugom u hadisa, kaže da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Vahije jamu ekli vašur." To su dani, kaže, jedenja i pijenja. To su dani jedenja i pijenja. Spominje se od Omera ibn Khattaba, znači, vezano za ove dane, da su to dani, znači, kaže, jeumul džuma i va jeumul arafe, dan petka i dan, kaže, Arafata, va kilahuma bi hamdillahi lena id. A oba ova dana su nama, kaže, praznik. U revajtu onog hadisa
kada je spomnio za vezano za ajet koji je objavljen, znači Elijevme Kmeltu lekum dinekum. Kaže, to je bio dan, znači Arefata i dan petka, a to su nama oba dana su znači praznici naši. Džuma, praznik sedmični, a znači Arefat svakako godišnji praznik. Predaj bilježi Taberani. Spominje se također u predaju od Ibn Abasa, kaže fa innaha nazalet. Doista ovaj ajet kaže sišao je, kaže u dva dana ili u danu naša dva bajrama ili naša dva praznika ili blagdana. Fi yawmul jumati wa yawmul arafa. Kaže na danu petka i danu znači Arefata. To je dan također, da braćo, dan Arefata, dan najbolje dove. Stoji u hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, kaže khairu du'a du'au yawmul arafa. Najbolja dova, najodabranija dova, najvrijednija dova je dova, kaže, na danu Arefata. Predaje ovu bilježi, znači, Albani, u svoj onaj sahih, kaže za nju da je vredostana, kaže Ibn Abdul Berr, kaže, za ovo postoji drugi dokazi koji govori da je, znači, vrijednost ovog dana Arefata na drugim danima, znači, svakako velika. To je također dan najvećeg oslobođenja od vatre džehennemske. Stoji, znači, u hadisima Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da je znači to dan kad Allah najviše oprašta grijehe i najviše oslobađa ljude koji zaslužuju dženevsku vatru i kaže tad se još ponosi pred melekima. Pa u jednom je takvi predaja od Ajše stoji da je rekao Rasulullah ma min yawmin aktharu min an ya'tiqa Allahu fihi abdan min an-nar. Nema, kaže, dana u kojima Allah više oslobodi svojih robova, kaže, od vatre. Kaže min yawmil arafa, od dana Arefata. Znači u ovoj predaji tako stoji. Zatim kaže dalje Ajša da je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem va innahu layadnu thumma yubahi bihim al-malaika. Allah se toga dana, kaže, približava, znači, onima koji su na Arefatu, kaže, i tad se ponosi pred melekima. Fajakulu ma arada haula. I onda pita meleke, kaže, šta žele ovi? Šta žele ovi ljudi, znači, a svi priželjku Allahu zadovoljstvo i svi priželjku da im Allah oprašti. U drugoj predaji stoji, znači, kod, kaže, imama muslima, vešhedu ja melaiketi inni kad gafartu lehum. Kaže, budite svjedoci ovo moji meleki, ja sam njima već oprostio. Znači, onima koji su na Arefatu. U predaju od Džabira ibn Abdullaha stoji također slična predaja, znači da je rekao, kaže, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, nema dana koji su kod Allaha vrijedni od dana Arefata. U njima, kaže, Allah uzvišeni spušta se na zemaljsko nebo. Fa yubahi bi ehli al-ardi ehla sama. Pa se sa stanovnicima zemlje tad ponosi, kaže, pred stanovnicima nebesa, pred melekima plemenitim. I onda im kaže, kaže, znači melekima kaže, unzuru ila ibadi sha'than gabran dahin. Pogledajte, kaže, ove moje robove koji su raščupani, uprašnjeni, Ja'u min kulli fajjin amik. Došli su mi, kaže, iz svakog udaljenog mjesta. Lam yaru rahmati wa lam yaru azabi. Niti su vidjeli, kaže, moju milost, niti su vidjeli moju kaznu. Falam ara yawman akthar id atiqan min an-nar min yawm al-arafa. Zatim kaže Rasulullah, kaže, pa nije viđeno da Allah uzvišeni više oslobodio od dana Arefata, više oslobodio ljudi, znači džehennemske vatre, odnosno oslobodio njihovih vratova, znači od kazne. Dalje, draga braćo, spominje se za ovaj dan isto tako da je, kaže, jedne prilike Rasulullah kada je bio na Arefatu, znači na oprosnom hađu, kako bilježi to Enes ibn Malik, kad se skoro, znači, sunce htjelo spustiti, kaže, rekao je Rasulullah Bilalu, kaže, o Bilale, kaže, ensit lijen nas, kaže, ušutkaj mi ljude ili reci im da ušute. Pa je ustao Bilal i, kaže, rekao, ensitu li Rasulullah, ušutite, kaže, ili spustite, stišajte svoje glasove radi Rasulullah. Kaže, pa se ljudi šutili. Zatim rekao Rasulullah, ja mašaran nas, ovo skupino, kaže, ljudi, etani Džibril, alaih salam, došao mi je, kaže, Džibril, alaih salam, sada malo prije, i rekao mi, fakrani min rabbi salam, pa mi je, kaže, proučio od mog gospodara, ili, znači, prenio mi salam od mog gospodara. Zatim je rekao, inna Allah azza wa jalla, gafara li ahli Arefati wa ahli mašar. Doista, Allah je oprostio, kaže, svim onima koji su na Arefatu i kojima su, onima koji su na znači mjestu koje se zove Mešarul Haram, znači na svima njima je oprostio. Vadamen anhum tabiat, i kaže također njima je, znači, i one grije koji će poslije toga, znači, doći, oprostio. Pa je ustao, kaže, Omer ibn Khattab i upitao, Allahu poslaniće, je li ovo samo, kaže, nama koji smo danas na Arefatu, posebno za nas? Pa je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, hada lekum, ovo je vama, kaže, valimen eta min badikum ila jeumil kiame, i svakom onom ko dođe nakon vas do sudnjega dana. Pa je rekao Omer ibn Khattab, kethura hajru rabbi vatab, mnogo je dobro koje nam Allah daje i kako li lijepo to dobro. Ovu predaju bilježi Munziri, kaže, i pripisuje, kaže, Abdullah bin Mubareku, i kaže da ona je vjerodostojna. Znači, Allah uzviše oprašta svima onima koji su na Arefatu. Dalje, draga braćo, spominje se za ovaj dan također da je to dan kad se Allah, znači, hvali sa onima koji su, znači, na Arefatu pred stanovnicima nebesa. Spominje se, znači, inna lehe
Jubahi bi ehli arefati ehle sama. Doista kaže, Allah se toga dana ponosi pred, sa onima koji su na arefatu, sa tim robovima njegovim i svi, znači, dijelova svijeta pred stanovnicima, znači, nebesa. Predaj bilježi Ahmed, a šejh Albani za nju kaže da je vjerodostojan. To je da kao uđe da ga braćo dran kad se veliča i slavi Allah dželešanu, kad se puno izgovara tekbir. Spominje se, draga braćo, ovaj tekbir, znači koji se uči u danima, znači danima 10 dana Zulhidžeta, dijeli se na dva dijela. Kaže Ibn Hadžar rahimehullah, nije kaže došlo vjerodostojno prenosilo od Rasula sallallahu alejhi ve sellem, znači nijedna predaja koja znači to tačno određuje. Osim ono što je najvjerodostojnije prenešeno to sa od ashaba, riječi kaže Alije i Abdullah ibn Suda. Kaže ennehu min subhi yawmil arafa ila akhiri ayami mina. Da od sabaha da na dan Arefata počinju tekbiri sve do zadnjeg dana, dana mine, mislite zadnjeg dana Bajrama. Do ikindije, znači, na akšamu se već ne uči, jer od akšama, znači, onaj, nastupa novi dan. Znači, pa ovo je prenosilo da sahaba da se ti tekbiri tada uči. Ove tekbire učenjaci dijeli na, kaže, tekbir koji je vezan za namaz, poslije svakog farz namaza i, kaže, općeniti tekbir, a to je da se na svakom mjestu, znači, ovim danima svakako uči tekbiri, znači, i u tome nema smetnje, znači, da se podsjeću ljudi na to, da se što više uči, kao što su radili Abdullah ibn Omer, znači, i Ebu Hureyre, i na pijacama, i na mjestima se ljudi okupljaju, znači, svakako posticali na tekbir. Također, dakle, braćo, dan Arefata ili boravak na Arefatu, u tome danu zahadžio je jedan od ruknova hadža, i to glavni temelj, znači, hadža. Kao što, draga braćo, se za, znači, namaz kaže da je imadu din, stub vjere, glavni stub vjere, tako se za Arefat kaže da je glavni stub ili temelj hadža. Pa je Rasul sam, kada je upitan hadžu, rekao je, el hadžu Arefe, hadž je, kaže, Arefat, da budeš na Arefatu, to ti je hadž. Izostaviš da kaže da je hadž i tavaf oko Kabe i saj i druge stvari. Nego, znači, spomenuo je, znači, Arefat kao jedan od glavnijih temelji, znači, stvari hadža. U predaji koja, znači, mu tefekun ali. Kaže Ibn Rušt, znači, Endalusi, jedan učenjak koji je živio u Španiji, učenjaci, kaže, složio oko toga da je to rukn od, kaže, ruknova hadža. Znači, glavni stup od stupova hadža. I da onaj, kaže, ko to propusti, da bude toga dana na hadžu, kaže, izgubio je hadž. Sve do sljedeće godine. Znači, ne može to nadoknaditi. Ako te godine, znači, ne bude na Arefatu, znači, mora čekati sljedeće godine da bi obavio hadž. Dok one druge stvari može, znači, kasnije naknadno, ako bi propustio, nisu vezane za vremenski određen period. Znači, tako kaže Ibn Kudame, Maktisi, hanbelijski učenjak, el vukufu ruknun la yetimul hadžu illa bihi iđma'an. Kaže, boravak na Arefatu je rukn, temelj hadža. Bez njega se ne može upotpuniti, kaže, upotpuniti hadž, a to je, kaže, iđma ili konsenzus svih učenjaka. To je također, dakle, dan kojim se Allah kune u više kuranske ajeta. Wa shahid ima mašhud. I tako bi svjedoka i onoga čemu svjedoci svjedoče. Kažu islamski učenjaci spominju od Ebu Hureyre da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem prenoseći od svog gospodara, znači ovo znanje, el yawmu mav'ud. Dan, kaže, obećani, to je dan sudnji dan. Wa yawmul mashhud, to je dan Arefata. Dan kojim drugi svjedoče, to je dan Arefata. Wa shahid, kaže, to je yawmul džuma. Ovako stoji predaj koji bilježi Tirmizi, a šejh Albani za nju kaže da je vjerodostojan. Također u drugom ajetu Allah se kune pa kaže wa shafi wal vatri, u suri, znači, fajr. Tako mi, kaže, para i nepara. Pa kaže Ibn Abbas, šef, kaže, to je jeumul adha. Znači, parni dan, to je, kaže, dan klanja kurbana. Wal vetr jeumul arefe. A neparan dan, kaže, to je dan Arefata. I ovo je isto tako stav, znači, Ikrime i Dahaka od tabiina. Kažu, znači, da se Allah uzvišeni kune, znači, ovim danima isto tako da bi ukazao na njihov značaj. Također, dakle, braćo, kažu islamski učenjaci, kuranski ajet u kojem Allah uzviše spominje uzimanje mithaka, znači ili ugovora od potomstva Ademovog, kaže da se desio to na dan Arefata. U predaji od Ibn Abasa stoji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Inna Allaha akhadha al-mithaka min dhahri Adama", kaže bi ne aman. Allah uzviše uzeo, kaže, mithak ili ugovor od potomstva Ademovog, kaže, na Arefatu. "Wa akhraja min salbi kulli dhurriyatin dhar'aha", i kaže izveo iz njegove kičme svo njegovo potomstvo koje, znači, koje će biti zasijano do sudnjega dana. Zatim je, kaže, obratio se njima i upitao je, kuranski ajet, znači u suri Araf, "Elestu bi rabbikum kalu bela", jesam li ja vaš gospodar? A oni su odgovorili, rekli su, jesi, svjedočimo, "Shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin", da ne biste, kaže, na sudnjem danu, mi svjedočimo, a da ne biste, kaže, na sudnjem danu rekli, mi o ovome ništa nismo znali. Pa do kraja ovih ajeta i predaj bilježi Ahmed, a šejh Albani za nju kaže da je vjerodostojan. Također, dakle, braćo, kaže se za ovaj dan da je to dan u kojem je šetan najviše ponižen. Kaže, nije viđen šetan u danu u kojem je tužniji, niti, kaže, poniženiji, niti manji od ovoga dana.
Stoji u predaju od Talehe ibn Ubejdillaha ibn Kurejza, da je Rasul sallallahu jedne prilike rekao: "Ma ru'ije šeitanu jeumen huve fihi asgar." Nije viđen, kaže, šeitan u danu, a da je manji u njemu. Vala edher, niti, kaže, prezreni. Vala ahkar, niti, znači, poniženi. Vala agjedu, niti ljući. Znači, da ga, znači, obuzme srđba i ljutnja zbog toga. Minhu fi jeumil arafe. Od dana, kaže, Arafata. Vama zalike illa lima jara fihi min tanazzuli rahme. A kaže, to nije ni zbog čega drugog, nek zbog toga što vidi, kaže, spuštanje Allahove milosti. وَتَجَاوُزُ اللَّهِ عَنِ ذُنُوبِ الْإِذَامِ. I to što Allah, kaže, oprašta i krupne velike grijehe. Kaže, osim, znači, viđen je isto tako ponižen, kaže, illa ma ru'ije jeume bedr. Kao što je, kaže, vidjen tako ponižen na dan bedra. فَإِنَّهُ رَأَ جِبْرِيلَ عَلَيْهِ السَّلَامِ. Kada je vidio, kaže, Džibrila عَلَيْهِ السَّلَامَ, jezeul melaike, kako, kaže, bodri i postiče, znači, meleke. Predaj bilježi Imam Malik svojemu veti, a Ibn Abdul Berr je, znači, u predaju, znači, smatrao hasenom. Kaže Ibn Sirin, prve generacije muslimana su, kaže, priželjkivale, znači, dolazak na Arafat. Dolazak na Arafat, kako bi svakako, znači, taj dan iskoristili. Jer se, kaže, u tom danu, znači, svakako spušta Allahova milost na njegove robe koje se tamo, znači, tamo nalaze. Na ovom danu, draga braćo, treba posebno posvetiti pažnju sljedećim ibadetima. Da čovjek što više, znači, izgovara šahadat. Jer se spominje hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, znači, najbolja dova je dova Arafata. A onda je rekao, kaže, wa khairu ma kultu ana wa anbiya'i wa nabiyuna min qabli. A najbolje što sam rekao ja, kaže, i vjerovjesnici prije mene. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nema drugog Boga osim Allaha jedinog koji sudruga nema. Njemu pripada sva vlast i sva zahvalnost i on je nad svakom stvari moćan. Znači, pa ova dova šahadeta, znači, treba svakako da se što češće, znači, izgovara na dan Arafata. Za nju je rečeno u drugoj predaji stoji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, ko bude rekao la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, u jednom danu 100 puta, kaže, bit će mu to kao oslobođenje 10 robova. I kaže, bit će mu upisan 100 dobrih dijela i obrisan 100 grijeha i bit će zaštićen, kaže, u tome danu šeitana sve dok ne omrkne. I kaže, neće doći niko sa boljim dijelom u tome danu osim onog ko bude od njega rekao više puta. Toliko su vrijedne ove riječi, a pogotovo i treba izgovarati na danu, znači, Arafata. Također, mnogo činiti dovu u tome danu, jer je to dan u kom se posebno prima i dove. Spominje se, kaže, u vjerodostojnoj predaji, znači, da u tome danu Allah uzvišeni najviše, znači, oprašta grijehe svojim robovima i prelazi, znači, preko njih loših dijela. Molite da Allaha makfirat i kaže da nas Allah, znači, spasi dženevske vatre. Također pokas Allahu džošanu, jer to je svakako naša obaveza, činiti što više dobrih dijela drugih, znači, koja možemo učiniti u ovom danu, svakako od dijeljenja sadake, znači, posta, obilaska rodbine, ispunjavanja potreba drugih ljudi koji su u nečemu potrebni. Također, dakle, braćo, u ovom danu posebno treba čuvati svoje tjelesne organe. Stoji u predaji od Abdullaha ibn Abasa, kaže da je Fadl ibn Abbas, znači Amidžić, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, bio, kaže, sjedio je na jahalici sa Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, njegovom, znači, jahalici na dan, kaže, Arafata. Pa je, kaže, ispred njih su prolaze skupine, znači, muškaraca i žena, pa je ovaj Fadl gledao bi, znači, u te žene koje prolaze, djevojke, gledao bi u njih. Kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, njegovo lice rukom svojom okretao, znači, od te strane kuda prolazi narod. A on bi se opet, znači, osvrtao. Pa mu je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, ibn ahi, sine brata mog, kaže, inna hadha yawm man malaka fihi sam'ahu wa basarahu wa lisanahu. Kaže, doista ovo je dan u kom onaj ko bude sačuvao, kaže, svoj vid i svoj sluh i svoj jezik, kaže, gufira lahu, oprošteno će mu biti. Njemu će se oprostiti. Ko bude čuvao toga dana, znači, i svoj vid i sluh i jezik, Allah će mu oprostiti njegove grijehe. Pa u ovim danima svakako treba ga čuvati se grijeha. Ovo bilježi, znači, predaju Imam Ahmed. Također, mnogo izgovarati, znači, riječi la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, kao i drugim danima, znači, Zul Hidžeta. Spominje se od Ibn Omera, kunna ma Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže, fi gadati arafe, bili smo se Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ujutru, znači, na dan Arafata, fa minna mukebbiru, wa minna muhellil. Pa među nama je bilo oni koji, kaže, koji izgovaraju tekbir i oni koji izgovaraju la ilaha illallah. Ovo su, draga braćo, znači, neka djela, znači, koja treba čovjek, znači, da čini u ovim, znači, danima. Što se tiče dove u ovom danu za hadži, znači, treba da bude okrenut prema kibli, da stoji i da, znači, podigne svoje ruke, znači, ka nebesima. Ovako se spominje, znači, u sunnetu Rasulullah, tako da su činili ashabi. Prve, draga braćo, generacija muslimana, kad bi borali na Arafatu, znači, bili bi čitao vrijeme, znači, stojali okrenuti prema, znači, kibli, moleći Allah šano, znači, ponizno, kaže, plačući i tako dalje. Pa se spominje, znači, od nekih od tih
prvih generacija, kaže da Fudail ibn Iyad od silnog plaća, kaže, nije mogao čak ni činiti dove. Toliko bi, kaže, plakao, znači da apsolutno, znači jecao je, da nije ništa izgovarao. Kaže, pa kad se skoro sunce spustilo, znači da zađe, kaže, podigao je svoju glavu ka nebesima i rekao, kaže, teško meni, moj gospodar, pa makar mi je oprostio. Teško meni, znači moj gospodar, makar mi je oprostio. Neki su govorili, kaže, gospodar moj, kaže, ako ne primiš od mene moj hadž i moj, kaže, napor i moj, znači, umor, kaže, nemoj mi uskratiti, kaže, nagradu musibeta ala terkike kubul minni. Nemoj mi skratiti nagradu za musibet, kaže, to što nisi od mene primio hadž. Znači, makar me za taj musibet nagradi, ako ne primiš moj hadž. Kaže, upitao Abdullah ibn Mubarak, došao je do Sufjana Sevrija toga dana, na dan Arfata, došao i pitao, kaže, šta misliš ko je u ovom danu, kaže, ko je u ovom danu čovjek najgoreg stanja? A sjeo je, znači, pred njega, kaže, na koljena svoja Abdullah ibn Mubarak. Pa mu je rekao, kaže, Sufjana Sevri, الذي يظن ان الله لا يغفر له. Kaže, najgori je stanje onaj ko misli da mu u ovom danu Allah neće oprostiti. Jer će Allah oprostiti svaki grijeh onome ko se iskreno njemu pokaje. Znači, pa ne treba da čovjek ima loše mišljenje o svom gospodaru. Kaže, Omer ibn Khattab oporučivao je ljudima pokajanje. Jedna od takvih njegovih oporuka dao je, kaže, Sadu ibn Abi Vakasu. Napisao prije nego što ga je poslao, kaže, u bitku na Kadisiju. U njoj mu je rekao, kaže, o Sade, nemoj da te, kaže, zavara to što neki ljudi govore. Da te zavara to što neki ljudi govore, kaže, ti si dajđa Allahu poslanika. I kaže, sahibu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, i njegov, kaže, drug. Jer doista Allah uzvišeni, kaže, neće, kaže, obrisati grijeh sa grijehom, nego, kaže, briše, kaže, grijehe sa dobrim djelima. O Sade, doista Allah uzvišeni, između njega i drugih ljudi, kaže, nema nikakve rodbinske veze. Kaže, osim pokornosti. Znači, kod Allaha to ne prolazi osim pokornost. Pa svi ljudi, kaže, pred Allahom, bili, kaže, oni odlikovani ili, kaže, slabi, pred Allahom su jednaki. Allah je njegov gospodar, a oni su njegovi robovi. Kaže, samo se pred njim, znači, razlikuju po svojoj bogobojaznosti. A kaže, ono što se kod njega nalazi od blagodati, to mogu postići samo sa pokornošću. Pa ovako, znači, govori Omer Sadu prije, kaže, bitke na Kadisiji. Spomnio se također da su dvojica od prvih generacija muslimana, Mutarrif ibn Abdullah i Bekr Muzani, sastali se na Arafatu. Pa jedan od njih rekao, kaže, Allahume la tarudde ehlal meukif min ajli. O gospodar moj, nemoj da odbiješ dove ovih svih ljudi na Arafatu zbog mene. Da ja budem razlog da odbiješ njihove dove zbog moje pokvarenosti, mojih grijeha i moje ogavnosti. Pogledajte kako su sebe, znači, sami korile. A drugi je rekao, kaže, ma ešrefehu min meukif. Nema ljepšeg mjesta od ovog mjesta. Varđahu li ilahi leula inni enni fihim. Nema ljepšeg mjesta od ovog mjesta. Ni boljeg mjesta da Allah primi dove ovih ljudi, samo da ja nisam, kaže, među njima. Bojim se da ja ne pokvarim ljudima. Da ja nisam razlog da im, znači, Allah uskrati svoju, znači, svoju svakako milost. Također, spominje se od, kaže, Hakima ibn Hizama, da je stojao na dan Arefata, a sa njim je, kaže, bilo svezano stotinu, kaže, stotinu, znači, kamila. I stotinu, kaže, još robova. Pa je, kaže, svakog trenutka oslobađao bi po jednog roba, kaže, i, kaže, oslobađao bi robove, znači, robsta. A, kaže, ljudi su slušali njegov plač i njegove dove, a govorio je, Rabbena hada abdu kad ataka abide. Gospodar moj, ovo je tvoj, kaže, rob, a evo i on je oslobodio tvoga roba. Va nahnu abiduke fatikna. A i mi smo svi tvoji robovi, pa nas sve oslobodi dženevske vatre. Ovako je radio Hakim ibn Hizam na dan Arafata. Kažu Fudail ibn Iyad, već sam spomenuo, znači, da bi plakao na Arafatu, a spomnio se od Ebu Ubejde al-Havasa, kaže da je rekao toga dana, znači, u svom tom uzbuđenju, znači, na dan Arafata, o koliko samo žudim za onim koji me vidi, kaže, a ja njega ne vidim. A kaže, ovo je, znači, bilo još u vrijeme kad je, znači, ostario, pa je uzeo za svoju bradu i govorio, gospodar moj, ja sam, kaže, već ostario, pa me oslobodi džehennemske vatre. Pa me oslobodi džehennemske vatre. Neki od, kaže, pobožnjaka su molili Allah šanu tog dana ovom dovom. Allahume in kunte lem takbel hađi wa ta'bi wa nasbi. Fala tahrimni ežre musibeti ala terkike kubul minni. Gospodar moj, ako, kaže, ne budeš primio moj umor i trud i moj hađ, kaže, onda nemoj mi uskratiti nagradu marem musibeta zbog toga što mi, znači, to nisi primio. Dakle, braćo, ovo je bilo
nešto što smo mogli skupiti i sabrati i spomenuti ovdje, znači ovim vrijednim danima. Ja molim uzvišenog stvoritelja da nas učini od onih koji će iskoristiti ove dane, kojima će Allah uzvišeni spustiti svoju milost, pomoći da ove dane provode u ibadetu i ako bude da iz njih izađu, znači čisti od grijeha, wa sallallahu ala nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam, da se ime kasira. Allah vas nagradi.